U pet vojvođanskih opština u toku je realizacija projekata na rekonstrukciji postojećih postrojenja za snabdevanje vodom i tretman otpadnih voda, kao i na izgradnji kompletno novih instalacija koje finansira pokrajinska vlada preko Uprave za kapitalna ulaganja Vojvodine sa ukupno 3,9 milijardi dinara, saopšteno je iz pokrajinske vlade. U toku su radovi na izgradnji fabrike vode, crpne stanice sa ugradnjom uređaja za kondicioniranje pijaće vode za naselja Ada i Mol. Na postrojenjima za prečišćavanje bunarske vode za vodosnabdevanje Beočina i okolnih naselja aktualni su radovi na rekonstrukciji i dogradnji sa izradom, opremanjem i povezivanjem bunara. U Vrdniku u opštini Irig u toku su radovi na izgradnji postrojenja za preradu otpadnih voda, a iz pokrajinskog budžeta finansira se i dogradnja i rekonstrukcija postrojenja za pripremu vode za piće, kao i izgradnja postrojenja za prečišćavanje bunarske vode sa izvorišta Staro Đurđevo u opštini Temerin.